U Kulturnom centru Novog Sada predstavljen je mozaik rađen u okviru projekta Naš Dunav. Delove mozaika oslikala su deca iz novosadskih vrtića, a uklopio ih je umetnik iz Dortmunda Aleksandar Pol. Bojili smo neke kameni i neke crteže. Da li si upoznao nove drugare? Da. Slikali smo kamenje i neke crteže. I Dunav je naše more. 348 dece iz 12 novosadskih vrtića svoje viđenje Dunava prenelo je na kamene oblutke. U monumentalni mozaik ih je spojio Aleksandar Pol, ali su za ovo delo, kako kaže, zaslužna upravo deca, ali i višedecenijska saradnja Novog Sada i Dortmunda. Za mene ovaj mozaik simbolizuje povezanost svih gradova kroz koje Dunav prolazi, a naročito Novog Sada i Dortmunda, koji ove godine slave 40 godina saradnje. Sa ciljem da se naši najmlađi upoznaju sa potencijalima Dunava, ali i značenjem zaštite životne sredine, tokom godinu dana realizovane su likovno-edukativne radionice. Ova izložba rezultat je toga. Veoma je važno da je projekat Evropske prestonice kulture približan i deci Novog Sada. Ovo je bila jedinstvena prilika da se oni izraze u godini kada naš grad sprovodi projekat Evropske prestonice i da aktivno učestvuju u realizaciji ovog projekta. Dečji radovi nastali na interaktivnim likovno-edukativnim radionicama do 15. septembra krasit će prostorije Kulturnog centra Novog Sada.